Jedan od glavnih ciljeva Savjeta za razvoj i zaštitu lokalne samouprave je poboljšanje rada kompletne lokalne samouprave, ali i što veće uključivanje građana u donošenje odluka koje su važne za društvenu zajednicu. Ovaj savjet će u okviru svojih ingerencija dati punu podršku transparentnosti rada i Skupštini i opštini Pljevlja, kazala je između ostalog Ismeta Đakić, predsjednica Savjeta za razvoj i zaštitu lokalne samouprave i osnivač NVU građanske inicijative. Tako da mi je evo u penziji prva neka funkcija, da kažem, koja je vrlo važna za grad, za mene kao ličnost i moju nadgradnju, jeste izbor za predsjednicu Savjeta za razvoj i zaštitu lokalne samouprave. To je najvažnije jedno radno tijelo Skupštine opštine Pljevlja i radno tijelo koje zaista se bavi demokratizacijom, znači uticajem demokratizacije građanina na donošenje svih odluka opštine Pljevlja, na funkcionisanje lokalne samouprave naše kao opštine Pljevlja. U tom smislu ingerencije savjeta su ogromne i koliko budemo imali znanja, htjenja i volje da u tome, da na tome radimo, mislim da će imati velikog odjeka na funkcionisanje i boljitka rada kompletne lokalne samouprave, tako i boljitka standarda i načina života svih naših građana, cjelokupnog lokalnog stanovništva na teritoriji opštine Pljevlja. Kad to kažem, onda mislim i na sve građane, znači opštine Pljevlja u gradu i selu, na svo lokalno stanovništvo i na sve nas koji bitišemo u našem gradu. Mislim da nam je svima zaista vrlo važno da znamo šta to lokalna samouprava radi, šta je to opština Pljevlja, koji su njeni organi, kako oni funkcionišu, kakva je njihova efikasnost rada, da li se pridržavaju zakona o lokalnoj samoupravi, statuta opštine Pljevlja, na osnovu kojih je ovaj savjet i osnovan, i znači u svemu tome da se pridržavamo svi u lokalnoj samoupravi ustava Crne Gore, Zakona o lokalnoj samoupravi, Statuta opštine Pljevlja i Zakona o upravnom postupku kao osnovnog zakona u primjeni rada svih organa lokalne uprave i svih javnih službi čiji je osnivač opština Pljevlja.